Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledatelji. Bivši predsjednik kriznog štaba općine Vogošća Jovan Tintor osuđen je prvostepenom presudom na 11 godina zatvora za zločine počinjene 1992. godine u Vogošći. Sud BiH utvrdio je da je Tintor počinio zločin protiv čovječnosti i učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu sa ciljem progona stanovništva nesrpske nacionalnosti sa područja Vogošće. Podsjećamo, Tintor je u februaru 2016. godine uhapšen na Rači po potjernici koja je raspisana 1999. godine. Iznošenje završnih riječi u slučaju Sanjin Sefić i drugi održat će se danas. Završne riječi trebale su biti održane 22. augusta, ali tužiteljica u ovom predmetu, Advija Hajdo Balta, svoje nije pripremila. Kako je najavljeno, protiv nje će kantonalna glavna tužiteljica Dalida Burzić podnijeti disciplinsku prijavu. Podsjećamo, Sefić je optužen da je 10. oktobra 2016. godine u večernjim satima u ulici Zmaja od Bosne u Sarajevu usmrtio Selmu Agić i Editu Malkoč, nakon čega je pobjegao sa mjesta nesreće. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nakon 10 godina usvojilo je okvirnu energetsku strategiju. Delegacija Evropske unije smatra da je to važan korak ka otvaranju vrata za finansijsku podršku Evropske unije energetskom sektoru Bosne i Hercegovine. Riječ je o stvaranju vizije za budući razvoj energetskog sektora u Bosni i Hercegovini. Iskorištavanjem njegovog potencijala može se potaći održivi ekonomski rast i uspostaviti okvir za uspješne investicije, poručuju iz delegacije. S druge strane, direktor sekretarijata energetske zajednice Janez Kopač izjavio je da usvajanje energetske strategije BiH ne znači ništa bez usvajanja zakona. Strategija je okvirni dokumenat koji nije obavezujući i naravno ne šteti da ga Bosna i Hercegovina ima, ali neće dovesti do bilo kakvih rješenja ukoliko ne bude političke volje. A političke volje, nažalost, sada nema. Energetski zakon Bosne i Hercegovine nikako ne može da bude usvojen pošto to blokira prvo Republika Srpska i ministar Đokić. Onda mu i drugi pomažu u blokadi. Ni Željka Cvijanović, ni Fadil Novalić nisu baš od neke koristi. Zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda i generalni direktor OPEC fonda za međunarodni razvoj potpisali su sporazum o finansiranju izgradnje poddionice od Nemile do Donje Gračanice na koridoru 5C. Riječ je o vrijednosti od 23,3 miliona eura. Nama je koridor 5 jedna od najosnovnijih državnih interesa i ovakvi sporazumi i projekti zato imaju poseban značaj. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je prijedlog zakona o stečaju. Između ostalog, utvrđen je i nacrt zakona o likvidacijskom postupku kojim je propisano da se ovaj postupak provodi pred nadležnim sudovima u Federaciji Bosne i Hercegovine i služi potpunom namirenju svih povjeritelja unovčenjem njegove imovine. Također, vlada je na sjednici podržala i inicijativu za donošenje zakona o gradu Lukavac. Vijesti svijeta. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres upozorio je na povećan rizik od humanitarne katastrofe u sirijskoj provinciji Idilb, gdje se nalaze pobunjenici ukoliko vladine snage sprovedu veliku vojnu operaciju. Bilo kakva upotreba hemijskog oružja je neprihvatljiva, poručio je Guterres. Pozvao je Rusiju, Iran i Tursku kao zemlje garante koji pokušavaju da okončaju nasilje u Siriji, da pokušaju da pronađu mirno rješenje za Idilb. Vremenska prognoza za kraj vijesti. U našoj zemlji danas se očekuje umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Dnevne temperature kretaće se od 26 do 32, na jugu zemlje do 35 stepeni. Toliko u vijestima u 12. Hvala za pažnju i doviđenja.